sutkinja Sena Uzunović odbila prijedlog odbrane za saslušanje visokog predstavnika Kristijana Šmita u predmetu koji se u sudu Bosne i Hercegovine vodi protiv Milorada Dodika i Miloša Lukića. Dobar dan, u Federaciji Danas, između ostalog, gledat ćete. Grupa bivših radnika Vitezita ispred zgrade vlade Federacije Bosne i Hercegovine traže i uvezivanje radnog staža i regulisanje njihovih prava. Čeka se odgovor nadležnih. Iz Visokog i Sudskog tužilačkog vijeća poručuju da izmjene zakona o VSTV-u neće slati Venecijanskoj komisiji. Najavljuju i zvanično uspostavljanje federalnog USKOK-a. Sutra na sjednici vijeća imati tačku dnevnog reda imenovanje u oba odjela, jel, u tužilaštvu to je šef odjela i plus čini mi se 9 tužilaca, a u sud da li 9 ili 10 sudija. A sad i imenovat ćemo samo najbolje kadrove. U Tešnju otvoren sajam privrede koji će trajati do 28. septembra. Zemlja partner sajma je Indonezija, a grad partner Cazin. Na stadionu Asim Ferhatović Hase duel vječitih gradskih rivala. Sarajevo dočekuje Željezničar. Borba za vrh tabele domaćeg fudbalskog prvenstva. Moraš biti prizaman, moraš znati svoje kvalitete, isto tako približiti kvalitete protivnika, naravno ako se mogu naći nekakve detalje gdje možemo napraviti njima probleme. Očekujem utakmicu s naše strane, jednu trkački dobro, agresivni, da pružimo jednu dobru utakmicu i naravno da pokušamo napraviti pozitivan rezultat. U Kamernom teatru 55 predstavljen program ovogodišnjeg izdanja Dramadžiluka. Osim bogatog repertoara, najavljen dolazak brojnih gostiju iz svih dijelova svijeta. Dvodnevna sjednica Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Na agendi brojni izvještaji, poput onog o radu sudova i tužilaštva za tekuću godinu, ali i detalji sastanaka sa radnom grupom za pripremu nacrta zakona o VSTV-u. Odlučeno je, izmjene zakona neće slati Venecijanskoj komisiji na ocjenu. Ono što je poznato jeste da bi vijeće na sutrašnjoj sjednici trebalo imenovati posebnog zamjenika glavnog federalnog tužioca federalnog tužilaštva u posebnom odjelu za suzbijanje korupcije, organizovanog i međukantonalnog kriminala, odnosno uspostavljanje takozvanog federalnog USKOK-a. To što ranije nije bilo u proceduri, u ocjeni, neke odredbe nisu bile pred Venecijanskom komisijom, da to neće ni slati Venecijanskoj komisiji, već da će ići na vijeće ministara kao predlagača, pa prema parlamentarnoj skupštini BiH koja usvaja u oba doma. Sutra na sjednici vijeća imati tačku dnevnog reda imenovanje u oba odjela, jel, u tužilaštvu to je šef odjela i plus čini mi se 9 tužilaca, a u sud da li 9 ili 10 sudija. A sad i imenovat ćemo samo najbolje kadrove. Denis Bećirović, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, obratit će se večeras na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija u Njujorku. Obraćanje je predviđeno u 21 sat po našem vremenu. Također, protokolom je predviđeno učešće Denisa Bećirovića na otvorenoj debati Vijeća sigurnosti UN-a pod nazivom Liderstvo za mir. Podsjećamo da je Bećirović imao obraćanje i na samitu budućnosti UN-a, gdje je istakao važnost zajedničkog globalnog djelovanja u suočavanju sa aktuelnim izazovima. Tom prilikom Bećirović je naglasio da je Bosna i Hercegovina temeljito predana načelima Ujedinjenih nacija, te spremna doprinijeti globalnoj stabilnosti i prosperitetu. Svjedočenjem Dalibora Panića, generalnog sekretara vlade RS-a, završen je glavni pretres u predmetu koji se pred sudom Bosne i Hercegovine vodi protiv Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske i vršioca dužnosti direktora entitetskog službenog glasnika Miloša Lukića. Panić, inače i član upravnog odbora službenog glasnika, kazao je, između ostalog, da je nakon održavanja 7. i 8. posebne sjednice Narodne skupštine Republike Srpske od OHR-a dobio nekoliko dopisa u kojima je traženo da se zaustavi objavljivanje spornih zakona. Istakao je da taj zahtjev Upravni odbor službenog glasnika nije razmatrao, a da bi neobjavljivanje odluka bilo kršenje Ustava Republike Srpske. Sud je odbio zahtjev odbrane drugooptuženog Lukića da kao svjedok bude saslušan visoki predstavnik Kristijan Šmit. Naredno ročište zakazano je za 9. oktobar.
sud ništa nije dokazivao, nije mogao da dokaže. Počeo da blefira i ne dokazuje, nije uspio čak ni da dostavi dokaze koji su bili obavezni, pa im je produžen rok da tura do 1. oktobra, ništa posebno. Danas smo čuli ponovo generalnog sekretara vlade Republike Srpske koji je bio vrlo jasan. Niko nema pravo u Bosni i Hercegovini, osim parlamenta Bosne i Hercegovine i Narodne skupštine Republike Srpske da donosi zakone. Niko nema pravo, niti ovlaštenje, da naredi službenom glasniku Republike Srpske da ono što je donijela Narodna skupština Republike Srpske u vidu zakona, da to stopira i da se to ne objavi. Opštinski sud u Sarajevu potvrdio je optužnicu tužilaštva kantona Sarajevo protiv Omera Begovića, Azemine Macić i Enese Pavlović zbog krivičnog dijela, zloupotreba položaja ili ovlaštenja. Omera Begovića se tereti da je kao direktor osnovne škole Grbavica odbio suspendovati nastavnika tjelesnog i zdravstvenog odgoja Samira Alihođića, iako je znao da je optužen za krivično dijelo bludne radnje. Predsjednicu školskog odbora Azeminu Macić i članicu Enesu Pavlović se tereti da su bez potrebne već članova školskog odbora donijele odluku o odobravanju neplaćenog odsustva na jednu godinu Samiru Alihođiću. Podsjećamo da je optuženi nastavnik Samir Alihođić naknadno pravosnažno osuđen za krivično djelo bludne radnje. Nekoliko bivših radnika Vitezita, nekadašnjeg lidera u proizvodnji eksploziva, okupilo se ispred vlade federacije. Traže uvezivanje radnog staža za radnike koji su stekli pravo na penziju. Za njih, kako kažu, do sada niko nije imao sluha, pa najavljuju masovnije okupljanje, čak i štrajk glađu ispred zgrade vlade, ako i ovaj put njihov zahtjev ostane bez odgovora. Na naš upit iz vlade smo dobili odgovor da nisu upoznati s današnjim okupljanjem radnika, te da niko, citiramo, u ovom trenutku nije dostupan ko može odgovoriti njihovim zahtjevima. Ostalo je u agoniji Vitezita, ostalo je neki 45-47 radnika sa neriješenom radno pravnim statusom. Od tog broja ima 17 njih koji, odnosno 19 njih koji imaju sudske odluke. Tužili su Vitezit i dobili su sudske presude da im se uveže staž. Međutim, stečajna ni osnovu nije im uvezan staž. Sad se stvorila zavrzlama oko tog principa, gore je stečajna i taj Lozo. Ovdje su ovi iz federalne, oni neće da potpišu ulazak kao to je nelegalno ovako, onako na kraju krajeva. Nas to ne interesuje. Znači, mi hoćemo da nam ovo malo ljudi što je ostalo, dajte i mirovne. Če ostala nas ta šakca, pa dajte nam to uplatite da moramo živjeti kao normalni ljudi. Pa neke ona je minimalna. Na prvom ročištu u opštinskom sudu u Sarajevu, zakazanom za prodaju imovine BHRT-a, niko se od potencijalnih kupaca nije pojavio. Inače, prodaja je organizovana radi izmirenja duga prema Evropskoj radiodifuzijskoj uniji, koji iznosi više od 16 miliona maraka. O narednom ročištu sud će donijeti odluku nakon što se izjasni o prigovoru pravobranilaštva Bosne i Hercegovine protiv rješenja o izvršenju i zahtjevu za obustavom prodaje nekretnina, s obzirom na to da su upisani kao državno vlasništvo i o kojima se vode sporovi pred Kantonalnim sudom u Sarajevu i Ustavnim sudom BiH u skladu sa zakonom o privremenoj zabrani raspolaganja državnom imovinom Bosne i Hercegovine. Resorni ministar Edin Forto smatra da bi se dug BHRT-a mogao izmiriti iz državnog budžeta. U organizaciji Udruženja privrednika Biznis centar Jelah Tešanj otvoren je 18. međunarodni sajam privrede Tešanj BiH 2024. Na 25.000 kvadrata izložbenog prostora predstavilo se više od 600 izlagača iz Bosne i Hercegovine i 19 zemalja regiona, Europe i svijeta. Zemlja partner ove godine je Indonezija. Na 7.000 metara kvadratnih zatvorenog i 18.000 kvadrata otvorenog sajamskog prostora predstavilo se više od 600 izlagača iz 19 zemalja, od regiona Njemačke i Turske do Japana i Sjedinjenih Američkih Država. Suština je ono što smo najviše odlučili jeste da zadržimo koncept kuhinje, jer kroz kuhinju svi mi zapravo pokazujemo tu i toplinu i dobrodošlicu i sve.
Kolektivno su ove godine izlagali iz Crne Gore i Srbije. Grad partner je Cazin, a država partner Indonezija. Indonezija dalam hal pembangunan infrastruktur. Ovdje su resursi neophodni ekonomiji Indonezije poput namjenske industrije, energetike, obrade metala. Nažalost, dosadašnja saradnja nije bila intenzivna, ali sam siguran da će se to u budućnosti promijeniti. Ovogodišnji sajam ima za cilj dodatno razviti regionalnu privrednu saradnju, ali i analizirati privredni i ekonomski razvoj u svjetlu strukturalnih i reformi koje zahtjeva tržište Evropske unije. Bez privatnog sektora nema države. Nažalost, 54% radnih mjesta u Bosni i Hercegovini je u državnom sektoru. To je neodrživo. Moramo podržati ove ljude da stvaraju i da zapošljavaju. Bez toga nemamo budućnost. Jer bez strukturalnih reformi, bez temeljnih reformi koje zahtjeva Evropska unija, a to znači potpuno prilagođavanje evropskim normativima, standardima i tako dalje, kako bi postali dio jedinstvenog tržišta, ne možemo se dalje ekonomski razvijati. Svjesni da je privredni razvoj jedina šansa za sveopći napredak, vlade u Bosni i Hercegovini povećavaju izdvajanja na ime poticaja privredi. U prošloj godini smo imali u budžetu predviđenih 7 miliona konvertibilnih maraka, ove godine smo to digli na 26 miliona. Usvojili smo dva zakona kojima smo predvidjeli da je 1% budžeta se minimalno 1% budžeta izdvaja za poticaje maloj i srednjoj privredi. Mi smo kao vlada prepoznali to i do sada imamo najveći posticaj u iznosu od 9,4 miliona konvertibilnih maraka posticaja privredi, što je u stvari i najveće izdvajanje. Mi nećemo na tome stati. Od početka 2026. godine doći će do primjene mehanizma za prekogranično prilagođavanje emisiji ugljen dioksida, zašto se odgovorne kompanije uveliko pripremaju na način da će takozvanu zelenu energiju od 2026. godine umjesto u izvoz ustupiti domaćim izvozno orijentiranim kompanijama. Kako bi plaćale manju taksu, odnosno manje penale u proizvodnji onih proizvoda koji se proizvode iz crne energije. Partneri sajma ove godine su Vijeće ministara Vlade Federacije i Zeničko-Dobojskog kantona, Vanjsko-trgovinska komora i drugi. A uz centralnu temu vezanu uz primjenu mehanizma za prekogranično prilagođavanje ugljenika, panele će održati Privredna komora i Autoceste Federacije Bosne i Hercegovine. Borba protiv korupcije najčešće se ogleda kroz adekvatno institucionalno djelovanje. Prepoznato je to u Zeničko-Dobojskom kantonu, gdje je tamošnji ured za borbu protiv korupcije poduzeo niz aktivnosti. Slikom idemo do Zeničkog studija i kolege Admira Pripoljca. Admire, dobar dan. Koje su to aktivnosti? Jedna od njih je i izrada novog trogodišnjeg akcionog plana za sprovođenje strategije za prevenciju i borbu protiv korupcije Zeničko-Dobojskog kantona. Osim toga, trenutno radi se i na izradi novih registara u kojima će se bilježiti podaci za korisnike budžetskih sredstava. Borba protiv korupcije u Zeničko-Dobojskom kantonu na djelu. Trenutne aktivnosti provode se na izradi 4 nova registra. Tako će se u buduće voditi evidencija neprofitnih organizacija kojima se dodjeljuju sredstva, te registri poticaja, subvencija, transfera i drugih davanja iz budžeta. Ovo smo nekako mi nazvali godinom registara, s obzirom da smo već uspostavili ranije dva registra, registar zaposlenih i registar imenovanih lica. Uspostavom još 4 nova registra koja će ured voditi. Zapravo mi ćemo moći na vrlo jednostavan i praktičan način da eliminiramo određene rizike od korupcije koji se pojavljuju. Saradnja sa lokalnim vlastima također je od velikog značaja. Pozitivne iskustva na ovom planu bilježe se u općini Tešanj, gdje su još 2018. godine u cilju borbe protiv korupcije i uz podršku međunarodnih partnera poduzete antikoruptivne mjere. Mi smo, kako bi rekao, postavili određene elemente koji bi trebali da institucionalno tu obliče. Donijeli smo određene pravilnike, donijeli smo planove rada, imamo redovne kvartalne i polugodišnje izvještaje i godišnje, naravno. Imamo koordinatora, imamo komisiju za rješavanje prijava za borbu protiv korupcije, imamo email adresu za prijavu korupcije, imamo sanduče na diskrecionom mjestu za prijavu korupcije i tako dalje. Znači, stvorili smo jednostavno sve pretpostavke za taj rad.
Još jedna u nizu aktivnosti koje kantonalni ured provodi je izrada trogodišnjeg akcionog plana za provođenje strategije za prevenciju i borbu protiv korupcije za periode 2025-2027. godina. Razlog je to što je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo državnu strategiju za borbu protiv korupcije, te se shodno tome kantonalni strateški dokumenti moraju uskladiti s državnom strategijom. Ured će da uradi u narednom periodu, najkasnije do 31.12. ove godine, evaluaciju, odnosno reviziju svih aktivnosti na kojima se radilo u prethodne tri godine i da kontinuirane aktivnosti, aktivnosti koje dolaze u drugom izvještajnom periodu, ponovo ugradi u novi akcioni plan. Ono što se u međuvremenu desilo jeste to da je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo strategiju za borbu protiv korupcije Bosne i Hercegovine, iz koje je proizašao naravno novi akcioni plan za prevenciju protiv korupcije na nivou institucija Bosne i Hercegovine. Najveći dio posla koji je pred kantonalnim uredom biće provjera imovine od 1600 do 1700 imenovanih osoba koje će imati obavezu da prijave imovinu u skladu sa zakonom o prijavljivanju i provjeri imovine nosilaca javnih funkcija. Podsjećamo da je Skupština Zenčko-Dobojskog kantona taj zakon prije nekoliko dana uputila u javnu raspravu, a njegovo donošenje i provedba očekuje se u skorije vrijeme. Povodom 24. godišnjice Univerziteta u Zenici i 65 godina visokog obrazovanja organiziran je okrugli sto s panel diskusijom izazovi i perspektive visokog obrazovanja u Zeničko-Dobojskom kantonu kroz prizmu Univerziteta u Zenici, infrastrukturna ulaganja, izgradnja kampusa, analiza postojećih studijskih programa i potrebe otvaranja novih samo su neke od tema o kojima se diskutovalo na ovom okruglom stolu. Brojni su izazovi s kojima se suočava visoko obrazovanje u našoj zemlji. Odlazak mladih i sve manji broj studenata, kako zadržati kvalitet nastave, koje studijske programe zadržati ili nove formirati u skladu sa potrebama tržišta rada, samo su neki od izazova. Mi ćemo ponuditi kampus, ponudit ćemo dogradnju studentskog doma, jer naša iskustva ukazuju na to da mi nemamo dovoljno kapaciteta da udovoljimo svim potrebama naših studenata u studentskom domu, tako da je neminovno koliko želimo privlačiti strane studente, a želimo, mi moramo obezbijediti uslove da mogu studenti boraviti u studentskom domu. Investirali smo i rekonstruisali potpuno studentski centar u proteklih 8 godina, uloženo preko 600.000 konvertibilnih maraka. Naravno, i to nije dovoljno, obzirom da 220 kreveta je malo u odnosu na aplikacije koje imamo. Naravno, vlada sufinansira i smještaj studenata na čitavoj federaciji, tako da smo mi u protekloj godini izvolili 1.600.000 konvertibilnih maraka samo za subvenciju smještaja hrane. Također, evidentan je i nedostatak prostora na fakultetima prema standardima definisanih odlukom. Univerzitetu u Zenici nedostaje više od 20.000 kvadratnih metara prostora. Vlada Zeničko-Dobojskog kantona u posljednjem periodu uložila je značajna sredstva za utopljavanje svih zgrada u sastavu univerziteta. A do kraja godine očekuje se završetak radova na amfiteatru i restoranu u zgradi Pravnog i Ekonomskog fakulteta. Dok za neke fakultete vlada veliki interes, drugi nemaju čak ni dovoljan broj zainteresovanih studenata. Mi smo u proteklom periodu obišli sve organizacione jedinice na univerzitetu i razgovarali smo upravo na tu temu. Postavljali smo pitanja kakva je perspektiva studijskih programa, da li je potrebno te studijske programe inovirati, da li je potrebno nešto drugo raditi. Potreba uvođenja novih studijskih programa koji su atraktivni za tržište rada, poput elektrotehnike i informatike, ali i potreba osiguravanja uslova za izvođenje više sati praktične nastave, čime bi se studenti osposobili za kvalitetno obavljanje radnih zadataka, samo su neki od zaključaka okruglog stola, koji bi se u narednom periodu trebali realizirati. I još jedna lijepa vijest iz Zenice. U okviru obilježavanja 10. godišnjice javne ustanove Centar za djecu i odrasli sa posebnim potrebama Zeničko-Dobojskog kantona sutra će se u gradskoj areni Husein Smajlović održati nogometni spektakl pod nazivom I oni su zvijezde. Djeca i odrasle osobe s poteškoćama igraće nogometnu utakmicu sa poznatim ličnostima. Nogometni reprezentativci, vrhunski sportisti koji su ostvarili izuzetne rezultate, te osobe iz kulturnog i javnog života zajedno sa korisnicima i zaposlenicima centra će na terenu pokazati kako treba da funkcioniše inkluzija u pravom smislu riječi, jer oni su istinski heroji, naglašeno je na preskonferenciji. Ljudi s poteškoćama postižu izvrsne rezultate, samo ih trebamo vidjeti, pratiti i podržati. Želimo da ovim sutrašnjom utakmicom, sutrašnjim druženjem, kažemo da su oni jednaki među jednakim u Bosni i Hercegovini i mi smo samo jedan dio mali kotačić koji će njima dati i snagu i hrabrost
i da napravi još mnogo bolje rezultate kada pričamo ovim sportašima, našim paraolimpijcima koji su napravili izvanredne rezultate na ovoj zadnjoj olimpijadi u Parizu. Nek dođu svi ljudi da podrže, jer smo svi jednaki, sam nek dođu da podrže. Nije bitno gledanje, samo da igram svi fudbal. Oni su dio ovog društva, oni pokazuju da mogu ostvarivati zavidne rezultate bez obzira na svoj hendikep ili nedostatke neke. Tako da trebamo pokazati prije svega ljubav prema tim ljudima, pokazati da su oni sastavni dio ovog društva, da su oni, da pripadaju, znači. To bi bilo sve za danas iz Zenice. Lijep pozdrav i doviđenja. Admire, hvala tebi i našoj zeničkoj ekipi. Za emisiju Admir Pripoljac. Još jedna zanimljiva priča u nastavku emisije. Naime, u organizaciji Vatrogasnog saveza Zeničko-Dobojskog kantona održan je treći vatrogasni kamp. Bila je ovo prilika da vatrogasci, članovi dobrovoljnih vatrogasnih društava, razmene iskustva, provjere teoretska, a kroz pokaznu vježbu i praktična znanja u gašenju požara i postupanju u izvanrednim situacijama. Naglasit ćemo još jednom da ovi heroji uvijek trebaju podršku institucija, bolje uslove i kvalitetniju opremu, jer oni ipak spašavaju živote. Na području Zeničko-Dobojskog kantona trenutno je aktivno 10 dobrovoljnih vatrogasnih društava. I evo prije nekih par dana nam se priključilo DVD Žepče i Breza. Očekujemo isto tako da nam se priključi i Vareš. Od 2016. godine iz budžeta Zeničko-Dobojskog kantona za opremanje dobrovoljnih vatrogasnih društava investirano je više od 700.000 maraka. Prije svega na nabavku, znači navalnih vozila za njihove potrebe, nabavili smo 12 navalnih vozila i jedno znači ljestve i također nabavili smo i drugu ličnu opremu koja im je bila potrebna. Stariji vatrogasci, među kojima je i Meho Galijašević iz Tešnja od 1973. sa sjetom se sjećaju prošlih vremena. Više je bilo omladni, više je bilo svega nek. Zašto je danas to malo drugačije? To ja ne znam. To je opet do naroda, do ljudi. Znači, treba što više angažovati mlade da bi se mogli što više osposobiti kako bi mogli sutra profesionalne vatrogasce zamijeniti. E tu ponovo nastaje dodatni problem. Nažalost, mi nemamo škole, odnosno nemamo ni institucije, ni škole za obuku, odnosno za, da kažemo, pravljenje vatrogasaca. Jer ipak je onaj jedini način na koji možemo dobiti dobrog vatrogasca je kroz dobrovoljna vatrogasna društva. Uz intenziviranje edukacije, ali i opremanja dobrovoljnih vatrogasnih društava, nadajmo se da će i Bosna i Hercegovina, po uzoru na zemlje iz susjedstva, uskoro dobiti ustanovu za obuku profesionalnih vatrogasaca. Proteklo ljeto je pokazalo da za to itekako ima potrebe. Žene iz Bosne i Hercegovine dobile su mjesto za okupljanje, druženje i pokretanje inicijativa, i to u prostoru novootvorenog centra za žene pod nazivom Sist Her. Formiran je u okviru projekta Towards Equality, a u partnerstvu sa feminističkom organizacijom iz Francuske. Glavni i osnovni cilj centra je pomaganje ženama u pokretanju i održavanju njihovih poduzetničkih aktivnosti. Škola poduzetništva, grantovi za pokretanje novih poduzetničkih aktivnosti, treninzi, bootcampovi. Novootvoreni centar za žene nudi sve ono što može biti od pomoći ženama koje žele zaploviti u poduzetničke vode. Simbolično, sve prostorije unutar centra za žene nazvane su po poznatim feministicama iz cijelog svijeta, kao i iz naše zemlje. Što se tiče bosansko-hercegovačkih feministica, to je Staka Skenderova i profesorica Nada Ler, koje su poznate feministice. A što se tiče ovih internacionalnih, znači imamo Gloriju i ostale poznate feministice. Centar je potpuno inkluzivan, nemamo nikakve kriterije za sve žene i za sve one koje se osjećaju kao žene, ovaj centar je otvoren. Ovakav jedan centar ranije je već otvoren u Parizu i kao takav poslužio je kao primjer dobre prakse i u Bosni i Hercegovini. Kroz organizovane feminističke događaje organizatori su primijetili da se, između ostalog, žene doista osnažuju, te da se gaji ideja rodne ravnopravnosti i mijenja svijest kod žena, ali isto tako i kod muškaraca.
Centar u Parizu predstavlja model kako za mlađe, tako i za starije žene. Vidimo da žene poduzetnice ostavljaju veliki utisak na sve žene koje se okupljaju u tom centru. I pored toga što je jedan siguran prostor, možemo ga nazvati i transformativnim centrom za sve žene. Pozitivan primjer iz Pariza sada nastoje prenijeti i u Sarajevo. Ovo mjesto predstavlja će platformu za razvoj, društveno i ekonomsko osnaživanje žena širom zemlji i samim tim put prema jednakosti. Evropska noć istraživača u Bosni i Hercegovini bit će održana 27. septembra 2024. godine u 11 gradova. Ovaj panevropski događaj se istovremeno održava u 25 zemalja i preko 400 gradova širom Evrope. O značaju i učesnicima govoreno je i na zvaničnoj konferenciji. Prilog kolege Isana Nalbantića. Evropska noć istraživača je jedinstvena prilika da se istakne ključna uloga nauke u oblikovanju budućnosti evropskog društva. Nakon dvije godine pauze, ovaj projekat je ponovo u Bosni i Hercegovini. Veoma mi je drago što Bosna i Hercegovina ima koristi od programa Horizont Evropa. To je jedan od vodećih programa Evropske unije za nauku i istraživanje. Bosna i Hercegovina je imala koristi od 45 programa unutar Horizonata Evrope i dobila oko 7 miliona eura. Evropska noć istraživača nudi priliku da mladi istraživači, studenti, inovatori, poduzetnici iz naučnih oblasti predstave svoja dostignuća, povezujući nauku sa širom javnošću kroz interaktivne sadržaje i naučne prezentacije. Mi se često suzdržavamo, mislimo da nismo dovoljno dobri, ali tek kad odete u Evropu i kako je rekao jedan naš profesor stariji, izmjerite se kakvi ste vi, uporedite se sa drugima, vidite da u stvari mi itekako imamo šta ponuditi i Evropskoj uniji, Evropi kao takvoj i itekako imamo šta reći. Bosna i Hercegovina ima razne benefite, razvija svoju kompetitivnost i, u različitim oblastima i naše mnoge različite institucije učestvuju i povlače sredstva iz ovog programa. Bosna i Hercegovina plaća i ozbiljnu ulaznu kartu za ovaj program i Ministarstvo civilnih poslova to obezbjeđuje. Svi gradovi domaćini će ponuditi bogat program namijenjen popularizaciji nauke, pružajući posjetiocima priliku da se upoznaju s najnovijim istraživanjima i tehnologijama koje oblikuju budućnost. Ulaz je besplatan na svim događajima, a organizatori pozivaju sve zainteresovane da posjete ovaj jedinstven događaj. Evropska noć istraživača bit će obilježena i u Banja Luci. Brojni sadržaji, čiji je cilj promocija nauke i istraživačkog rada, najavljeni su za petak, 27. septembra. Evropska noć istraživača dio je programa Horizon Europe, ključnog programa Evropske unije za finansiranje istraživanja i inovacija. U Muzeju savremene umjetnosti Republike Srpske imamo planetarijum, prezentacije, odnosno projekcije o kosmosu koje će biti zaista fantastične u periodu od 14 časova do 20 časova. Također tu je i postavka trenutno aktualna u Muzeju savremene umjetnosti koja se zove New Era, diskursi o klimatskim i društvenim promjenama. I ono što posebno ističemo, vjerujem da će biti zanimljivo ljubiteljima rock'n'rolla, to je izložba u Narodnoj i univerzitetskoj biblioteci Republike Srpske koja se zove Čitaj rock'n'roll. Studijski program hemija je malo specifičan po tome. Mislim da trenutno u Bosni i Hercegovini smo odsjek koji ima najveći broj međunarodnih projekata. Veoma dobro iskorištavamo evropske fondove upravo za razvoj i same laboratorije, ali jako mnogo fondova smo imali i za promociju nauke na različite načine. U prostorijama Galerije Gabrijel u Kamernom teatru 55 predstavljen je program ovogodišnjeg izdanja Dramadžiluka. Inače, ovo će biti drugo izdanje programa pokrenutog u okviru Internacionalnog teatarskog festivala MES, čiji je cilj promovisanje dramskih pisaca i njihovih dramskih tekstova. Dramadžiluk je program Internacionalnog teatarskog festivala MES pokrenut i osmišljen u umjetničkoj sezoni 2023-2024. s ciljem da promoviše nova dramska djela iz Bosne i Hercegovine, regiona i Evrope. Jedan od ciljeva ovog inovativno koncipiranog programa je umrežavanje autora i teatarskih profesionalaca. Inicijator i selektor Dramadžiluka je univerzitetski profesor i dramaturg Almir Imširević. Dramadžiluk prije svega mjesto koje našim rediteljima, direktorima pozorišta više ne daje alibi za neznanje. Znate, ja prije svega, to može možda zvučati sad pretenciozno,
ali na našim programima prije svega očekujem pozorišne ljude, pozorišne reditelje, direktore, glumce, glumice koji će čuti i prepoznati drame koje njih interesuju. Značajnu umjetničku i logističku potporu Internacionalnom teatarskom festivalu Mesi Dramadžiluku pruža Kamerni teatar 55, koji decenijama unazad predstavlja stjecište umjetnosti. Podsjećamo, 1955. godine teatarski velikan Jurislav Korenić osnovao je Kamerni teatar, a godinu dana kasnije legendarna rediteljka Mira Trajlović osniva Atelje 212. Riječ je o pozorištima koja su značajno izmijenila umjetničku putanju i recepciju na ovim prostorima, dok se Festival Mest izdvaja reputacijom, snagom i trajanjem. Pohvale ekipi Mesa I sretan ovogodišnji Mes, sretan ovogodišnji Dramadžilu koji je fantastična ideja potekla od, mislim, ako se ne varam, baš od Almira Miširevića. I znate kako Mes je, kao, ovo je sad intimno, ne više ni profesionalno, kao student glume i svi mi koji smo potekli iz sa Akademije scenskih umjetnosti, Mes je uvijek bio naš prozor u dešavanja teatarska u Evropi. Ovogodišnje izdanje Dramadžiluka održava se od 5. do 12. oktobra. Tom prilikom bit će upriličeno scensko čitanje 4 dramska teksta iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Norveške i Amerike. Pred kraj emisije vijesti iz sporta. Naime, danas su na programu preostale 3 utakmice 8. kola VVIN fudbalske lige Bosne i Hercegovine. Duel koji će obilježiti kolo je sarajevski 135. derbi gradskih rivala Sarajeva i Željezničara. Utakmica se igra na stadionu Asim Ferhatović Hase u 20 sati i 30 minuta. Oba tima se uoči ovog susreta nalaze u gornjem dijelu tabele. Sarajevo ima 16, a Željezničar 13 bodova. No, kao i do sada, u ovakvim utakmicama stanje na tabeli neće biti presudan faktor. Odlučit će nijanse, trenutak inspiracije i voljni moment. Ja kao trener težim nekakvoj perfekciji u nekakvim detaljima, ali jednostavno i dečki moraju shvatiti da je svaka utakmica za sebe nešto novo i da nema paranja nosom. Jednostavno moraš biti prizaman, moraš znati svoje kvalitete, isto tako približiti kvalitete protivnika, naravno ako se mogu naći nekakve detalje gdje možemo napraviti njima probleme. Očekujem utakmicu s naše strane, jednu trkački dobro, agresivni, da pružimo jednu dobru utakmicu i naravno da pokušamo napraviti pozitivan rezultat. Znam da neće biti lako, Sarajevo kažem opet u dobroj formi, kolega Zekić je to dosta dobro posložio. Ali mi ovih 7 kola, kada analiziramo želju, možemo biti zadovoljni da je moglo biti u nekim utakmicama bolje. Moglo je biti bolje. U nastavku poslušajmo kakve nas vremenske prilike očekuju narednih dana. Danas je preovladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom ili lokalnim pljuskovima. Sutra pretežno sunčano, uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove može biti magle. Jutarnja temperatura od 12 do 18, najviša dnevna od 22 do 28 stepeni. U naredna 3 dana promjenjivo vrijeme. U četvrtak sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U jutarnjim satima u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove može biti magle. Temperatura između 12 i 28 stepeni. U petak sunčano uz umjerenu oblačnost. Temperatura između 12 i 31 stepen. U subotu pretežno oblačno, povremeno je moguća slaba kiša ili lokalni pljuskovi. Temperatura između 14 i 26 stepeni. Biometeorološka prognoza je relativno povoljna. Kraj je emisije, poštovani gledaoci. Hvala što ste bili s nama. Cijenimo vaše povjerenje. Želimo vam ugodan ostatak dana.